Otkad hoću da napravim jednu listu mojih ideja koje su drugi pokrali. Sad kad zađeš po internetu, zađeš po štampi, ima sve crno na bijelo kad sam ja šta objavio, a kad se nešto pojavilo. Muzej genocida nad Bošnjacima je ideja koju sam ja obrazlagao prije 15-20 godina. Pa se onda pojavi nešto tako. Pa smo onda Selma Rizvić i ja napravili virtualni muzej genocida nad Bošnjacima. Potom sam u seriji tekstova prije 15-20 godina objašnjavao zašto nam je važna Bošnjačka akademija nauka i umjetnosti, a onda će tu ideju ukrast i upropastit dol u Sandžaku. Od tog više nema ništa. Jedino se može osnivati Bošnjačka akademija znanosti i umjetnosti, što je bio projekat preporoda iz 1997. godine. I evo, prije neki dan prisjetih se kako sam Bakiru Izetbegoviću na Pofalićima uoči prve godišnjice smrti Alije Izetbegovića predstavio ideju Institut Alija Izetbegović. S ciljem da dobijemo jednu naučnu ustanovu koja će razvijati bosnistiku, koja će razvijati bosnoljubnu patriotsku političku doktrinu, koja će se baviti i izučavanjem djela Alije Izetbegovića, ali i finansirati i sprovoditi projekte kojima se razvija bosansko-hercegovačko domoljublje. I oni će poslije osnovati muzej Alija Izetbegović, gdje će glavni lik i glavni projekat biti ona beretka predsjednika Izetbegovića i tu će se sva priča završiti. Ništa od instituta koji je mogao ličiti na one institute kao što je Institut Olof Palme, Institut Palmiro Toljati i tako dalje. I evo još jedne ideje koja mi je maznuta, a to je ideja sa citatima Alije Izetbegovića, s tim što sam ja predlagao da se napravi park Alije Izetbegovića, gdje bi se našli citati iz njegovih dijela. I obično to tako biva kad neko mahne nešto, on ne razumije šta je mahnuo, i oni ti naprave citate Alije Izetbegovića na nekim kamenčurama koje su postavili po Sarajevu. I sad zamisli ti kad ovdje piše misao Alije Izetbegovića na tom kamenu, i onda ove gospoje šetaju cuke i šta cuku uradi, uradi to što uradi, ili tako? Znači, oni su spustili misao Alije Izetbegovića, ti SDA-ovci, taman na dohvat cukama, znači dol. I to podsjeća posve na onu nevjerovatnu stvar da negdje u krajini trče konji u memorijalu koji se zove konjski memorijal ili memorijal Alija Izetbegovića, najbrži konj dobije lentu koju mu metne Bakir Izetbegović. Ti možeš dobiti nagradu Alija Izetbegović za literarni rad, za esej, za nešto, ali da konju dadneš nagradu Alija Izetbegović, to je uistinu umobolno, kao što ovo nema mjere, kao što je nenormalno da citate Alije Izetbegovića spustiš ovako dol na taj kamen pa da cuko more tu naići. Ideja moja je bila da se napravi park, da se u tom parku naprave table koje će, dakle, pamtiti ono što je u svojim djelima zapisao Alija Izetbegović, i taj park bi bio dignitetan. Ti si sad misao Alije Izetbegovića i ime Alije Izetbegovića stavio na dohvat raznim pijanama, ko hoće da se zafrkava sa tim, da razbije pivsku flašu, može. Cijelom ovom slučaju dodatnu dimenziju skandala dalo i to što su oni nečiji citat pripisali Aliji Izetbegoviću, površno čitali. A u osnovi je zla namjera da oni profitiraju preko Alije Izetbegovića, biva u narodu, tako što će od njega praviti Mao Tse Tunga. Oni da su čitali Aliju Izetbegovića, da ga znaju, ne bi mu to nikad napravili. Jer bi se Alija Izetbegović kao antikomunista, kao antitotalitarista, koji se zgražavao kulta ličnosti, zgrozio nad onim što mu je sad sa ovim citatima na tom kamenju po cesti priredila njegova Stranka demokratske akcije.